Vesti Srpske radiotelevizije. Svi koji se bave politikom moraju prestati da stvaraju podjele i nepotrebnu mržnju među građanima, objavio je na Twitteru premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić. Modu za prevazilaženje svih podjela su, navodi, ekonomska moć i razvoj. Istorija mora biti naučena lekcija da bi ono što je bilo dobro bilo još bolje, a ono što je loše da se nikada ne ponovi, naveo je Krivokapić. Aktuelna vlada Crne Gore ne može ispuniti cijeli mandat, a novi izbori su samo pitanje vremena, poručuje lider Hrvatske građanske inicijative Adrijan Vuksanović. U ovom trenutku ne znamo ni ko čini skupštinsku većinu. Bliska mi je ideja koju je iznio predsjednik Bošnjačke stranke, gospodin Ibrahimović, o tehničkoj vladi koja bi pripremila nove izbore, a oni su samo pitanje vremena, navaje Vuksanović u intervju za Pobjedu. Ističe da je za HGI ovo vrijeme tihog rasta koji će imati manifestaciju u skoroj budućnosti. Crna Gora mora da vrati imovinu koju je bespravno oduzela porodici Karađorđević, kazao je predsjednik opštine Budva Marko Carević. Karađorđevići vode postupak protiv države i oni će dokazati da je imovina na Miločaru njihova, ali taj proces se odvija mimo opštine Budva. Karađorđevići traže da im se vrati njihova imovina, a ne traže naknadu štete. Manje je bitno koliko to sve vrijedi, oni samo hoće svoju imovinu nazad, to im pripada po zakonu, rekao je Carević. U Crnoj Gori je do sada dato 304.655 doza vakcina protiv virusa korona. Prvu dozu vakcine protiv virusa korona primilo je 159.701 građanin ili 25,8%, drugu 144.954 osobe ili 23,4% ukupnog stanovništva. Podsjetimo, masovna vakcinacija protiv COVID-19 u Crnoj Gori je počela 4. maja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je kazao da delegacija Beograd ide u Brisel na nastavak dijaloga 19. jula u najboljoj vjeri da razgovara i rešava konkretne probleme. Vučić je upitan šta očekuje od novih pregovora u Briselu, rekao da vjeruje da je neophodan napredak, ali da li je moguće da se to dostigne, dodaje, vidjet će se. Zahtjev srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika za ocjenu ustavnosti zakona o izmjenama i dopunama zakona o zastavi BiH naći će se na plenarnoj sjednici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja počinje danas. Dodik je 7. novembra 2019. godine podnio apelaciju Ustavnom sudu sa zahtjevom za ocjenu ustavnosti ovog zakona. On je u zahtjevu ne spori izgled i oblik zastave, niti bilo koju odredbu zakona o zastavi, već su mu sporne procedure prilikom donošenja izmjena i dopuna zakona o zastavi iz 2004. godine, kada su one usvojene bez potvrde predsjedništva Bosne i Hercegovine. Rusija i Kina podijelile su članicama Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija nacrt rezolucije kojom bi odmah bilo ukinuto ovlašćenje međunarodnog visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. U kratkom nacrtu rezolucije u kojoj uvid imala agencija IP, navodi se da ovlašćenja koja su data visokom predstavniku na konferenciji za sprovođenje Dejtonskog sporazuma 1997. godine više nijesu potrebna zbog napretka koje su postigle strane u Bosni i Hercegovini. Ministar odbrane Ruske federacije Sergej Šojgu je ocijenio da ruske oružane snage imaju najveći procenat savremenog oružja i vojne tehnike u svom arsenalu. Kako je pojasnio, ruska vojska je modernizovala čak 71% ukupnog arsenala kojim raspolaže. U Crnoj Gori danas pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme, kažu prognostičari. Vjetar slab umjeren, u sjevernim predjelima ponegdje i pojačan, uglavnom južni i jugozapadni. Dnevna temperatura kretaće se od 27 do 36 stepeni. Vijesti Srpske radiotelevizije.